Kalendarski sutra počinje jesene sa prvim jesenjim danom, stižu nam i prve pahulje, prognoziraju meteorolozi. Kako navodi meteorolog Đorđe Đurić, na Staroj planini u sredu moguć prvi sneg. U sredu će biti oblačno i veoma hladno tokom dana sa slabom kišom umerenog intenziteta, a na Staroj planini i planinama istočne Srbije očekuju se i prve pahulje ove sezone. Ovakva pojava u septembru nije moguća, ali se ne dešava tako često, navodi Đurić. Kako kaže, narednih dana vreme će biti pravo jesenje sa temperaturama ispod proseka za ovo doba godine i 10 stepeni niže. Sutra će se maksimalna temperatura kretati od 13 do 17 stepeni, u Beogradu do 15, što je znatno ispod proseka za ovu dekadu septembra, kada srednja vrednost iznosi oko 25 stepeni, objašnjava naš sagovornik. Ipak jesenje vreme zamenit će, kaže Đurić, prave letnje već od petka, kada će biti znatno toplije. A jesen je u znaku leta.